U sjeni kontinuiranih političkih kriza, jedna od ključnih stubova države ostaje u zapećku. Začarani krug reformi, novih i starih imena, potrošenih i kompromitiranih aktera, sve to dok se često neosnovano i ono što je možda i najgore po političkim nalozima uništavaju životi ljudi u Bosni i Hercegovini. Jednim imenom to vam je pravosuđe Bosne i Hercegovine, počesto ga zovu i krivosuđe. Zapostavljeni i zapušteni, a po mnogo čemu ključni stup države i vladavine prava, makar bi tako trebalo biti. Može li se odmotati pravosudno klupko? Koliko je realno da vladavina prava i pravda konačno zažive u Bosni i Hercegovini? O pravosuđu danas razgovaramo sa uglednom sarajevskom advokaticom Lejlom Čović. Jer ko će, ako ne oni koji su sama srž tog pravosudnog procesa, bolje posvjedočiti o stanju u pravosuđu. Gospođo Čović, dobar dan. Hvala vam lijepo što ste nas ugostili i što ćete podijeliti vaša saznanja i iskustva o ovim gorućim pitanjima koje sam ja spomenula. Dobar dan, hvala vama na pozivu za intervju. Ne mogu stvarno da ne započnem ovaj intervju sa onim što me i lično boli, a vjerujem i sve građane Bosne i Hercegovine, čak i ukoliko nisu Sarajlije. Zašto nemamo optužnica za opsadu Sarajeva? To je jedno od gorućih pitanja i slažem se s vama i ja lično, i vjerovatno ne samo ja lično, i vjerujem svi Bosanci i Hercegovci koji se tako osjećaju, a naročito ljudi koji su u pravosuđu, postavljaju sebi svakodnevno isto pitanje. Najviše nekako je tu fokus na žrtvama. Možete samo zamisliti koliko žrtve građani Sarajeva koji su izgubili svoje najbliže sebi često postavljaju to pitanje. Obzirom da sam akter pravosuđa, kao što i sami kažete, i svakodnevno učestvujem u radu pravosuđa sa pozicije advokata i aktivno branim u velikom broju predmeta ratnih zločina godinama unazad pred sudom Bosne i Hercegovine, poznato mi je da različita udruženja, naročito udruženje roditelji poginule djece Sarajeva i drugi građani Sarajeva i institucije i različita udruženja i instituti, kako mi je poznato, su podnosili krivične prijave tužilaštvu Bosne i Hercegovine za zločine počinjene na području grada Sarajeva, odnosno tokom opsade Sarajeva. Poznato mi je da su podnesene i krivične prijave, da su održane različiti sastanci, međutim, kao što vidite, i to do dan danas nije urodilo plodom. Moje mišljenje kao pravnika, kao advokata, kao nekog ko zastupa u predmetima ratnih zločina, koji upozna detaljno sa radom i tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine, je zaista, moj komentar je da je to zaista nečuveno. Zašto je nečuveno? Zato što su pred Haškim tribunalom, vjerovatno vama je to poznato i široj javnosti, za zločine počinjene tokom opsade Sarajeva već presuđeni Dragomir Milošević i Stanislav Galić. Da. To praktično znači da oni na tako visokim pozicijama tokom opsade grada Sarajeva, da je tužilaštvo u Hagu moralo prikupljati dokaze da bi dokazalo njihovu odgovornost na tako visokim pozicijama, moralo je prikupljati dokaze od samog početka. Šta znači od samog početka? Morali su dokazati taj hijerarhijski odnos njih sa te pozicije dole do lica koja su vršila te zločine. Konkretno, morali su, Haško tužilaštvo je prikupilo dokaze o licima, o snajperistima, o licima drugim izvršiocima, dakle, koji su pucali na grad Sarajevo, ispaljivali granate na grad Sarajevo, ubijali djecu Sarajeva, lica koja su ubijali kontinuirano, svakodnevno nedužne građane Sarajeva, njihov komadni kadar, pa sve komadni kadar do vrha. Dakle, Haško tužilaštvo, odnosno Haški sud, kasnije tribunal, nije procesuirao izvršioce, nego komadante. Da. I to najvišoj hijerarhijskoj vlasti. Kažem vam, da bi došlo do toga, svakom pravniku je to jasno, morali su postojati dokazi koji vode do samih izvršilaca. Šta hoću da vam kažem? Praktično, to je sve već složeno pred Haškim tribunalom. Svi ti dokazi su prikupljeni. Oni već postoje. Zašto naše tužilaštvo ne reaguje? Je nevjerovatno, zaista nevjerovatna činjenica. Naročito kad imate u vidu da se svakodnevno sudi ljudima, ja neću govoriti o nacionalnosti, kad govorimo o predmetima ratnih zločina, govorim i lica i hrvatske, i srpske, i bošnjačke nacionalnosti, koji su optuženi za zločine, da tako kažem, ili za krivična djela, ili za radnje, koji su minorni
u odnosu na ono što je bilo tokom opsade Sarajeva. Možemo li u tom smislu posmatrati tu famoznu hašku listu za koju nikad ne znamo sudbinu? Koji su to, nekako se stiče dojam da svi predmeti upravo to ne ističu činiću nacionalnost ljudi koji dolaze i brane se od optužbi, zapravo i nisu s te A liste. Evo ja znam konkretno 3-4 predmeta, nećemo jer i vi ste akteri samih nekih tih predmeta, kao da uopće nisu na toj A listi. A nikad evo nemamo eksplicitno objašnjenje iz tužilaštva Bosne i Hercegovine šta je s tom haškom listom. I da li je tu bilo upravo slučajeva evo, opsade Sarajeva, konkretnih zločina, raznih masakra i ubijanja djece itd.? Apsolutno da. Jer upravo to što kažete, to je pitanje za tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Javnost, što je najvažnije i najvažnije, oštećeni, porodice žrtava, nikad nisu dobili jasan odgovor na to. Onaj odgovor koji porodice žrtava kontinuirano dobijaju od strane tužilaštva Bosne i Hercegovine jeste da su istrage u toku. Šta znači istrage u toku? Koliko dugo će trajati te istrage? Jel čekamo da ti izvršioci nestanu, umiru svjedoci, umiru optuženi? Pitanje je da li će ikad iko biti procesuiran, a naročito s ovakvim tempom. Da, i pritome akteri počesto nisu dostupni, naravno. To je posebna priča. Bosne i Hercegovine jer se sakrivaju po Srbiji, Hrvatskoj i tako dalje. Ali interesantno je da je upravo o tome govorio i Serž Bramerc, koji je vrlo jasno kazao da je nezadovoljan procesom rada i da je poslano u Sarajevo, ali ni to nam tužilaštvo nikad nije objasnilo, određeni tim ljudi koji će pomoći upravo o tome što ste vi govorili, samo da posluže to što je njima Haag već ranije ustupio. Ali je li onda ovdje stvar o nesposobnosti tužilaštva ili možda političkim pritiscima koji vode ka konačnom revizionizmu? Ko nam upravlja onda tužilaštvom Bosne i Hercegovine? Ja ne bih apsolutno rekla da je riječ o nesposobnosti tužilaštva. Vi imate brojne optužnice u predmetima ratnih zločina koje se podižu, kao što sam malo prije rekla, za puno minornije, tako ću reći, radnje optuženih u odnosu na ovakvu vrstu zločina i na ovoliki spektar i širinu i dimenziju zločina. Dakle, tu se ne radi apsolutno o nesposobnosti. Ja vjerujem da postoje tužioci koji su spremni i koji zbog svog posla, prirode posla koje rade, zbog svoje profesionalnosti bi zaista naravno istraživali takvu vrstu zločina. A koji ih spriječava da to rade i zašto to do sad nije urađeno je pitanje koje se mora postaviti u tužilaštvu. Ali odgovor koji dobijamo iz tužilaštva je neobjašnjiv. Dakle, nemate taj odgovor. Šta je razlog tome? Da li politika, da li revizionizam, kao što sami kažete? Ja neću davati zaključak u tom pravcu, ali moj odgovor je da nestručnost sigurno nije. A da su dokazi posloženi, ovo što ste malo prije rekli, ne samo da su ustupljeni Bosni i Hercegovini, tužilaštvu Bosne i Hercegovine, nego evo i to da vam, obzirom da ja imam ta saznanja, ali radim u tom segmentu. Dakle, postoji baza Haškog tribunala, koja je javna, koja je na internetu, koju može pristupiti bilo koje lice, samo se registruje sa svojim korisničkim imenom, gdje vi imate pristup svim dokazima koji su provedeni pred Haškim tribunalom u svim predmetima koji su pravosnažno okončani. Šta to znači? Da vi sad kao novinar ili bilo koji građanin može ostvariti pristup, a kamoli tužilaštvo, ne samo Bosne i Hercegovine, nego bilo koje tužilaštvo koje ima i širu bazu podataka, dakle, može pristupiti svim dokazima koji su prevedeni u predmetu Galić i u predmetu Milošević. I samo preuzeti te dokaze jer su oni kao takvi već i ovjereni haškim pečatima. Dakle, ne postoji bilo kakva smetnja, ne samo da ih preuzme. Dakle, oni su javno dostupni, oni stoje, samo ih treba obraditi i predočiti u optužnicu. Ali to se ne radi. Nažalost se ne radi. Nažalost, i to je, kažem, ja ću uvijek to reći i kao građanin i kao akter pravosuđa, da je to sramna činjenica da do sad ni jedna osoba, ni jedan izvršilac nije optužen za opsadu grada Sarajeva, da su toliki ljudi stradali i da su tolika djeca ubijena. I to je sramno. Pa u tom smjeru ja i govorim o nestručnosti. Dakle, vjerujem ja da postoji stručnih, ali očito nema dovoljno hrabrih da se usprotive onima koji očito po političkim nalozima sprečavaju takve optužnice i takve slučajeve.
s druge strane ne libe se baš kontrirati čak nekim haškim ranije utvrđenim činjenicama. Što Jasno. znači možda ipak da su sposobni. Ali Ja kažem da jesu sposobni i to je moj stav, apsolutno su sposobni, ali sad je to pitanje rukovođenja rada tužilaštvom. Šta su prioriteti tog tužilaštva, šta ti pojedini tužioci koji rade na takvim predmetima od svojih pretpostavljenih dobijaju kao zadatke, šta su njihovi prioriteti, to je ključno pitanje. I u kom pravcu idu ti prioriteti. tako je. Nekako uz ratne zločine, koja je nepresušna tema u Bosni i Hercegovini, posljednjih godina imamo famozni Skaj. Šta znate o tome? Znam poprilično puno toga, gotovo sve ono što je poznato nekako do sad u sudnicama, jer sam uključena u veliki broj predmeta koji se procesuira kako pred sudom Bosne i Hercegovine, a tako i u predmetima koji se nalaze u fazi istrage pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Šta je zapravo Skaj? Mislim, šta je došlo u Bosnu i Hercegovinu? Šta tu naši tužioci istražuju po 2,5 godine? 3, ne znam ni koliko traju. Šta mediji puštaju? Evo imali smo i slučaj hapšenja kolegnice novinarke zbog objavljivanja određenih iz Skaj. Ko daje to novinarima? Zašto? Može li nešto što smijete, naravno, u vašem domenu otkriti se javnost? Skaj aplikacija je šifrirana kriptovana aplikacija. I to je aplikacija koju je koristio određen krug ljudi. Po meni, samo korištenje te aplikacije, ne samo po meni, to je utvrđeno i pravosnažnim presudama u različitim evropskim zemljama. Nije nezakonito. Različiti ljudi su, recimo, imali ste slučaj u Holandiji da kada je hakirana ta Skaj aplikacija, odnosno serveri koji su podržavali te Skaj aplikacije, da se prijavilo jako puno advokata, čak i tužilaca i sudija i tako dalje, koji su došli u tužilaštvo i rekli, vidite, mi smo koristili tu Skaj aplikaciju za svoje privatne stvari. Šta se tu postavlja pitanje? Skaj aplikacija koja je postojala, koju je koristio određen broj ljudi, tačno je i to se utvrdilo kroz pravosnažne presude. Ja govorim samo o onom što se utvrdilo kroz pravosnažne presude. Dakle, da je određeni dio ljudi, već možemo reći veliki broj ljudi, koristio i tu aplikaciju u kriminalne svrhe. Ne govorim u Bosni i Hercegovini, nego generalno govorim. Međutim, tu se postavlja jedno pravno pitanje. Ta Skaj aplikacija, odnosno ti serveri, oni su hakirani zajedničkom akcijom Belgije, Holandije i Francuske. I tu se radilo o takozvanom masovnom prisluškivanju. S aspekta Bosne i Hercegovine, ukoliko tužilaštvo tvrdi, ne ukoliko, nego zaista tvrdi, da su korisnici te iste aplikacije bio određeni broj građana Bosne i Hercegovine. Ono što vi morate znati jeste da postoji takva informacija da je Skaj aplikaciju koristilo 2000 građana Bosne i Hercegovine. Čak 2000. Sad informacija jeste trenutna da je negdje otvoreno tih 500 aplikacija. Šta je sa onih 1500? Gdje su oni? Jesu oni ovdje u tužilaštvu ili su i dalje tamo u nekoj drugoj zemlji? To mi ne možemo znati. Znate kako to funkcioniše. Tužilaštvo kad sumnja da je određeno lice koristilo Skaj aplikaciju i postoji neki osnov sumnje da je to lice vršilo krivična djela, šalje zahtjev putem međunarodne pravne pomoći Francuskoj da se dostave ti podaci sa te Skaj aplikacije. I šta onda tužilaštvo praktično ima? Ima poruke koju određeni Skaj kod koristio i dobija te poruke. I šta onda tužilaštvo radi? Podiže optužnice na osnovu takvih podataka. Specifično tužilaštvo Bosne i Hercegovine postupa drugačije po mom stavu, dakle i po onom što možemo vidjeti i što je, recimo, ne samo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, recimo i crnogorsko tužilaštvo slično postupa. Specifično je to za ove naše zemlje, da tako kažem, balkanske zemlje. I tužilaštva i u Srbiji slično postupaju. Dok recimo tužilaštva u Hrvatskoj, u Sloveniji postupaju skroz drugačije zato što su one Evropska unija. U stvari, o čemu se ovdje radi? Dokazi Skaj aplikacije i iz Anom aplikacije, koja je također predmet sudskih postupaka i krivičnih postupaka u Bosni i Hercegovini, su nama dostavljeni nekako iz Francuske, dokazi iz Anom aplikacije, iz Sjedinjenih Američkih Država. Vidite što je problematično kod tih aplikacija. Konkretno kad je u pitanju aplikacija Anom, koja je kriptovana aplikacija i ti se dokazi
redovno koriste i pred sudom Bosne i Hercegovine i u istragama pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Kad se dostavljaju ti podaci Sjedinjenih Američkih Država, imate dopis u svakom predmetu gdje kaže nadležni tužilac iz Sjedinjenih Američkih Država: ovakvi dokazi se ne mogu koristiti protiv državljana Sjedinjenih Američkih Država jer njih štiti određeni amandman Američkog ustava. Ali vama, Bosancima, mi ih dostavljamo, pa ih vi koriste protiv svojih državljana. I naše tužilaštvo to radi, jel? Apsolutno da. Koliko imamo takvih optužnica i kako je moguće, negdje sam pročitala ili čula, da su čak saslušavani uposlenici, na primjer, firmi vlasnika koji su imali te Sky aplikacije. Ljudi su samo bili uposlenici, maltretirani po tužilaštvima, pa su pritvarani, pa puštani bez ikakvih konačnih kasnih tužilačkih odluka. Tako je. Pa zbog čega se stvara taj haos? Tu je stvorena fama oko te Sky i Anom aplikacije, prevelika jedna fama. Lično je moje mišljenje da bi se stvorila neka fama da tužilaštvo naše postupa, da je ta Sky aplikacija neki sad izuzetan veliki dokaz gdje će se procesuirati veliki kriminal, korupcija i tako dalje. Međutim, nakon 3 godine rada, kad vi pogledate, ja ne kažem, Sky aplikacija, Janom aplikacija i podaci koji dolaze iz tih aplikacija su jedna, može se reći, riznica informacija. Ali kakvih informacija? Obavještajnih informacija. Po meni je to bila neka dobra osnova za organe gonjenja da istražuju krivična djela na osnovu takvih informacija. Na primjer, kako je uradila Republika Austrija. Oni su dobili te podatke, dobili sumnju koja lica se eventualno bave krivičnim djelima i onda preduzeli mjere iz njihovog zakona, posebne istražne radnje i slično, pratili te ljude i onda utvrđivali vršenje krivičnih djela na takav način. A to im je poslužilo kao osnovna informacija. U Bosni i Hercegovini se radi nešto suprotno, nekako naopako, da se tako kolokvijalno izrazim. Imam osjećaj prvo da javnost bude upoznata sa sadržajem tih obavještajnih podataka, da nemamo pirove ili imamo, ne znam, nisam se toliko ni kao novinar lično bavila s tim, ali već mi počinje toliko biti famozno da je ravno naučnoj fantastici. Znate zašto? Gdje su ti kriminalci iz Sky i Anoma? Eto, to se pita. To hoću da vam kažem. Znači, imate 2000 aplikacija, navodno, da su koristili državljani BiH. To je neka informacija. 500 tih kripti je otvoreno. Svo vrijeme se govorilo o nekom organizovanom kriminalu, korupciji, hvatanju nekih, otkrivanju značajnih ljudi u različitim strukturama i vlasti i tako dalje i tako dalje. Kad pogledate optužnice, uglavnom 90% tih optužnica se svodi na prevoz opojne droge marihuane, odnosno kanabis, kroz Bosnu i Hercegovinu. Dakle, transport marihuane. I tu vam je otprilike taj limit. Sve ono što prelazi iznad toga, ta neka visoka korupcija, to nešto što se najavljivalo da će se raditi, toga nema. I sada se stvara fama da su ti ljudi koji su optuženi, ja ne kažem apsolutno svako treba da odgovara za djela gdje se dokaže da je počinio krivično djelo, istraživac se i tako dalje. Ali šta radi tužilaštvo Bosne i Hercegovine? Optužnice zasniva isključivo na tim dokazima. Dakle, za nešto što je već završeno, gdje nije pronađena droga, gdje nema svjedoka i tako dalje. Dakle, ne radi na način kako to rade evropske zemlje. Recimo u Njemačkoj. Zašto vam govorimo o Sky aplikaciji, o Anom aplikaciji i stavu Bosne i Hercegovine kao države prema tim aplikacijama? Specifično je i Bosna i Hercegovina, i Srbija, i Crna Gora. Nemaju isti stav kakav ima, recimo, Njemačka. Zašto to? Recimo, Njemačka, tu postoje dakle, pravosnažne presude sa regionalnog suda u Minhenu. Oni su zauzeli sljedeći stav i kažu Amerikancima koji dostavljaju Anom aplikacije: vi nemate pravo da prisluškujete naše državljane. Te informacije, ako ste skupili, trebali ste dostaviti nama, jer mi smo suverena i nezavisna država. I mi smo trebali istraživati i mi smo jedini bili ovlašteni da istražujemo naše državljane na taj način. Niste ih smjeli masovno prisluškivati bez našeg odobrenja.
I u tom pravcu je i presuda Evropskog suda to pravde. hoću da vas pitam, Da. šta je zapravo ta presuda? Jedni je tumače ovako, jedni Da. onako. Da. U kojim kontekstu ona uopšte može imati pravne posljedice po slučajeve pred sudom BiH? Ako ih ima, Da. ima li ih uopšte? Da, evo vidite, donesena je nedavno prva presuda, to Dobro. moram reći, koja je temeljena na toj na dokazima koji potiču iz Sky aplikacije. Dakle. I to je presuda u predmetu Radovan Damjanović i ta presuda nije pravosnažna, na nju je upućena žalba. I to je prva presuda u Bosni i Hercegovini koja je donesena na osnovu takve vrste dokaza, a gdje nije prethodno zaključen sporazum. Dakle, ovdje je tužilaštvo iznosilo svoje argumente, odbrana se tome protivila i osporavala zakonitost. I u tom predmetu sud se osvrće, sud Bosne i Hercegovine, na presudu Evropskog suda pravde i kaže: mi nismo članica Evropske unije, ali ipak koristi tu presudu na neki način i daje neku vrstu smjernice i razmatra smjernice koje je dala ta presuda. Po meni, po mom stavu kao advokata, kao branioca, takav stav je pogrešan. Zašto? Zato što presuda Evropskog suda pravde daje 4 smjernice, od kojih je jedna od tih smjernica da je država koja koristi takve dokaze morala biti prethodno obavještena. I upravo su to stav i koji je zauzet u Njemačkoj, koji je nedavno zauzet u Švicarskoj, koja nije država Evropske unije, ali koja zauzima identičan stav i kaže: mi kao država nismo bili obavješteni o prisluškivanju naših građana. Na stranu ovo o čemu govorimo da postoji sumnja na vršenje krivičnih dijela. Ali ovdje se postavlja jedno vrlo kompleksno pravno pitanje i čemu nas vodi prihvatanje takvih dokaza. Hoće li u buduće biti sa ovakvom tehnologijom i sa ovakvim napretkom tehnologije dozvoljeno prisluškivanje naših građana u bilo kojoj zemlji neovlašteno, bez sudske naredbe? Jer mi nemamo tu sudske naredbe i to moramo znati, da sudske naredbe za Anom apsolutno ne postoji. Ne zna se gdje je bio lociran taj server i odakle ti podaci dolaze. Za Sky aplikaciju znamo da dolazi iz Francuske. Djelomično jedan mali period je pokriven sudskom naredbom, ali ne znamo, pošto je bilo više servera, odakle potiču ti podaci. Dakle, ja ovdje globalno govorim, jesu li građani Bosne i Hercegovine i u tom pravcu potpuno nezaštićeni? Da bilo koja druga država ima pravo da prisluškuje naše državljane, masovno da ih prisluškuje, bez da o tome obavijesti Bosnu i Hercegovinu, a da mi onda kao suverena država kažemo bilo kojoj državi: u redu, evo vi ste to nama dostavili, hvala vam, i mi procesuiramo. Da ne zauzimamo stav kao što je to Njemačka, na primjer, uradila, koja štiti svoje državljane i koja kaže da bi u suprotnom, dakle po tom takozvanom načelu reciprociteta, u suprotnom da je Njemačka prisluškivala američke građane. Sad zauzmite, samo zamislite da je Bosna i Hercegovina prisluškivala bez znanja Amerike ili Francuske i njihove građane. Kakav bi to skandal bio? Sve ovo što vi pričate zvuči kao naučna fantastika. Možda za mene u ovom trenutku. Mislim, razumljivi ste me, potpuno razumijem šta hoćete reći, ali vraćam se i na početak našeg razgovora. Jel, tužilaštvo nije u stanju procesuirati ono što je bilo prije 30 godina. Evo, izgleda ni na adekvatan način ono što se dešavalo. Iz koje godine su te uopće zapisi? Ti zapisi su u periodu od 2019. do 2021. godine. Dobro, znači ako sam ja laički, evo dobro ste da budem laik, znači tužilaštvo bi trebalo da nađe dokaz za ono što je pisalo u Sky. Da, apsolutno. Da bi moglo ili eventualno donijeti presudu koliko neko prizna izvršenje određenog krivičnog djela istog i tako. Koliko ima takvih predmeta? Je li zaista traju neke istrage po 3 godine? Da, zaista traju. I što ti ljudi su kako da kažem, pod određenim mjerama zabrana? Da. Zamislite, postoje ljudi koji su recimo hapšeni prije 2,5 godine, negdje sad okvirno govorim. Uhapšene su, provele su u pritvoru najčešće do 6 mjeseci, jer se taj pritvor, vjerovatno zbog te fame oko tog Skya, stvara i kod sudija, pa za njih to nešto novo, nešto strašno, nešto prekriminalno, da se tako izrazim. Dobro. I uglavnom je određivan pritvor na zahtjev tužilaštva i produžavan koliko god dugo je to tužilaštvo tražilo. Nakon što se to sve dešava, ljudi su pušteni iz pritvora i odjednom, nakon svih tih argumenata tužilaštva da je to tako nešto organizovano, da ti ljudi moraju biti u pritvoru i tako dalje, u redu, sve je to u redu. Završi se to trajanje pritvora
Ljudi su na slobodi, ništa se ne dešava od onog što je tužilaštvo reklo da će uraditi, da će se desiti, da će se taj kriminal nastaviti, da će pobjeći i tako dalje, ali istovremeno i ne diže optužnice. Zašto ne diže optužnice? Zato što je teško naći dokaz da poduprijete nešto, da nađete podržavajući dokaz za nešto što ste napisali u nekoj poruci iz 2019. 20. 21. Evo, ja uvijek tu postavim pitanje, šta ako su te osobe lagale u tim porukama? Svi mi svakodnevno lažemo i kažemo nisam tu, idem tamo i tako dalje i tako dalje. Dakle, to tužilaštvo mora dokazati, dakle, da ono što je napisano u tim porukama mora imati podržavajuće dokaze. I to su ti neki, to je činjenično, a pravno je, kažem vam, to posebna priča prihvatljivosti. Kad uzmete u obzir ovu presudu koja je donesena, prva presuda po Sky aplikaciji u predmetu Damjanović, tu je sud više razgovarao i govorio o prihvatljivosti takvih dokaza. U smislu kako su oni dostavljeni. Znate kako sud Bosne i Hercegovine kaže? To je dostavljeno putem međunarodne pravne pomoći, mi to moramo prihvatiti. Znate, dostavljeno je iz Francuske, pa mi smo Bosna, nama neka, Francuska je, mi smo neka mala državica, mi nemamo tu pravo nikakvog glasa, ako nama to dostavi Francuska, mi ćemo to po automatizmu prihvatiti. Zašto bi mi to prihvatili? Gdje je to zapisano da mi dokaz automatski prihvatamo iz Francuske? Da, to nije koji tako. nije imao sudski nalog, jel tako, ako sam dobro shvatila? Tako je, sudski nalog ne postoji u spisu. Dakle, nije ga dostavila Francuska, možda je on postojao, ali mi to ne znamo. Dakle, njega nije dostavilo, tužilaštvo ga nije priložilo. Isto tako i Sjedinjene Američke Države. Oni su rekli da nikad neće otkriti informaciju gdje je bio taj server, nema sudske naredbe, ne znamo ko je prisluškivao, odakle su prisluškivani i tako dalje. To su neka ta kompleksna pravna pitanja vezano za te kriptovane aplikacije koje niko ne postavlja, nego se, što kažete, objavljuju određene poruke u medijima. Da li to šteti ili možda ide u korist same istrage ili eventualno osoba koje se spominju ili... Mislim da to prevashodno šteti. Zašto šteti? Šteti s jedne strane kad ja pogledam, kad ja to posmatram kao branilac. Ja kao branilac poruke iz Sky aplikacije, ali Zanom aplikacija, ne dobijam dok optužnica ne bude potvrđena. Ali koji ih ima u posjedu, ima ih tužilaštvo i policija. Koji ih daje novinarima, jasno je, ne moramo odgovoriti. Ili policija ili tužilaštvo. Dakle, niko drugi ih nema. Sreća pa ih advokati nemaju jer bi vjerovatno bio napad na advokate da mi to dostavljamo. Ili na same optužene, naravno i oni ih nemaju. Dakle, samo tužilaštvo i policija u fazi istrage kad se objavljuje većina tih Sky, prepiski iz Sky aplikacija, je u posjedu tužilaštva i policije. Sad se postavlja pitanje, ko je odgovoran, da li su te poruke uopšte tačne? Da li je sadržaj toga tačan? S druge strane, meni je jasno da javnost postavlja pitanje, pa dajte nam da vidimo šta je više to toliko famozno u tim Sky aplikacijama. Vjerujte da me to baš zanima, da vidim šta je, gdje su ti kriminalci iz Sky aplikacija. I ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Odnosno, opet se vraćam na tužioce i opet ću ja reći da postoji određen očito doza nekompetentnosti, nestručnosti, neprihvatanja pravnih argumenata koji bi išli u korist pravdi. Apsolutno. A ne njima lično. Apsolutno vam o tome i govorim. Dakle, ne može se bilo koje lice, ja neću reći tužilac ili advokat ili tužilac, ili svima govorim, akter pravosuđa, dokazivati na taj način i graditi karijeru na taj način. Mi smo svi učeni da je pravo nauka, da se pravo ne može jednostavljivati na takav način. I hajmo nešto prihvatati, hajmo nešto raditi što nije u skladu s pravnom naukom. To nije dopušteno. Dakle, prvo se mora gledati pravna nauka, pravni principi, princip zakonitosti, a onda sve to raditi u skladu s principom zakonitosti. I svi mi samo na tome insistiramo. Da, nekako smo zaključili da smo mi to prihvatili, mislim, na pravosudne organe, zato što je to došlo iz neke strane zemlje. Da. A očito smo prihvatili i ono što su nam oni servirali godinama, milijone maraka su trošili u reformu pravosuđa, a ja mislim da mi ne možemo govoriti o neovisnom pravosuđu. Slažete li se sa mnom? Slažem se s vama da ne možemo govoriti o neovisnom pravosuđu i mislim da smo, nažalost, svakodnevno svjedoci toga. Ja ću u tom pogledu, evo recimo, nedavni ovaj predmet uzeti kao primjer. Evo recimo imate slučaj gospodina Milorada Dodika. Njegovo je puno pravo kao lica za kojim je raspisana potraga i njegovog advokata da se jave tužilaštvu. Mi to svi svakodnevno kao advokati radimo, to nije sporno.
Dakle, da se javi tužilaštvu, da traži da pristupi u tužilaštvo na takav način i da mu se zauzvrat daju određene pogodnosti. To je vrsta pregovora s tužilaštvom. To nije ništa sporno. I to je dopušteno, apsolutno. I to što je sud prihvatio takav prijedlog, je morao sud prihvatiti takav prijedlog jer je to bio prijedlog tužilaštva. Ništa nije sporno, ali je sporno sljedeće. Zašto svi građani u Bosni i Hercegovini nemaju takav pristup? Pa evo to hoću da kažem. Nije bitno više koga je vozio. Nije to bitno. Da, evo, direktor izvjesni, sigurnosna agencija kaže ja sam bio suvozač, nije bitno, ušao je na VIP ulaz. Svi znamo to, pod velom tajni u petak navečer, znači iza 16 sati kad su već službenici svi otišli kući. Taj osjećaj nepravde, taj osjećaj gnjeva raste u društvu. Apsolutno. Bojite li se da bi nekad moglo stvarno eskalirati u smislu pa evo eventualno neke javne pobune, neke neposlušnosti, Mnogo je ljudi, sad smo pričali, više nije bitno ni ko su, ni šta su, ni kako se zovu. Ali ljudi su 3-4 godine pod istragama, onemogućeni. Ja svjedočim ljudima kojima se procesuira za ratne zločine koji nemaju pravo napustiti zemlju, brakovi su im raspadani, neću govoriti imenima. Ljudi, ima li nade, spasa za nas? Pa ja se i dalje tome nadam dok ostajem ovdje i aktivno svaki dan radim. Ali, nažalost, neki rezultati rada, ne možemo mi apsolutno govoriti o nekom negativnom kontekstu. Rezultati rada suda Bosne i Hercegovine, tužilaštva Bosne i Hercegovine su jako dobri u određenim segmentima. Ali, nažalost, imate te pojedine slučajeve gdje se izgradi se povjerenje u rad pravosuđa. A onda se desi ovi pojedinačni slučajevi gdje, evo, recimo, meni kao advokatu, moji klijenti dođu i kažu pa zašto ja nemam isti pristup. Ajmo i mi napraviti taj zahtjev. Advokat u odnosu na njegovog, u njihovim očima govorim, karikiram. Jer vi niste u stanju omogućiti njemu da on dođe inkognito i dogovori ono što je dogovoreno. Svima je jasno da, bez obzira je li to gospodin Dodik ili neko drugo lice koji ima takav neki povlašten status, da se on na drugačiji način tretira, što ne bi smjelo biti dozvoljeno. Svi smo mi svjedoci onog slučaja, onog čovjeka koji ide u zatvor za 3 metra drva. I to i dan danas godinama građani stalno spominju. Znate, i to je ostalo negdje građanima i to je to nepovjerenje. Evo i ovaj slučaj. Ja sam se odmah obratila glavnom tužiocu sa istim zahtjevom u istoj pravnoj situaciji. I sad čekam kako će mi odgovoriti. Nisam jedini branilac. Mi samo tražimo isti pristup sudu za sve građane, bez obzira za koje krivično djelo se sumnjiči. Ako se sumnjiči za neovlašten promet opojnom drogom, za pranje novca i sl. Jer krivično djelo u ovom slučaju gospodina Dodika je po meni puno opasnije krivično djelo, da tako kažem, po državu i društvo, nego krivično djelo pranja novca gdje postoji sumnja. Dakle, ja sam se obratila glavnom tužiocu sa istim zahtjevom, samo za isti tretman. I drugi branioci su. Sada čekamo rezultate. Niste dobili odgovor? Nisam. A vjerujem da nećete ni dobiti. Vidjet ćemo. I što u takvom slučaju? Imate li pravo obratiti se VSTV-u ili... Pa evo čekam odgovor, pa zavisno kakav će biti njihov odgovor, ali već mogu nazrijeti da će biti njihov odgovor onako, znate, generalan, uopćen, svaki predmet je za sebe, ovdje su bili ispunjeni uslovi, kod vas nisu, iz njima poznatih razloga. Opet se vraćamo na početak priče, zašto nije procesuirana nikad opsada Sarajeva, znate, imaju neki razlozi, zašto ne, zašto procesuiraju ljude, bez obzira odakle potiču i ko su, za šamare, za udarce, gdje se sud pravosnažno utvrđuje da to čak ne ulazi ni u domen krivičnih dijela, ali sudski procesi traju 5 godina i o tome se malo zna. Sve te troškove nadoknađuje država Bosna i Hercegovina. Da. Pazite, to su ogromni troškovi koji se isplaćuju na ime odštete tim licima, ali se niko ne podižu optužnice i ne procesuiraju bilo koja osoba za opsadu Sarajeva. To vam je ta situacija. Dakle, uvijek kad pođemo od jednog, vratimo se na to isto, nažalost. Da, vrtimo se u krug, spominjali smo tu reformu, uložene silne milione, jedan glavni, drugi glavni, treći tužilac, mijenjalo se ta imena, svako se u međuvremenu tog svog rada na određen način kompromituje. Zašto je to tako, ne znam. Da li zbog tih naloga koji dolaze stvarno izvana, jer ja vjerujem da oni imaju pritiske. Vjerujem i sudije i tužioci, ali imate i vi. Svi imamo na poslu određene pritiske, jel tako? Na kraju život vas i posao tjera na to, ali imam osjećaj stvarno da ne znam koji je recept. Evo, vi ste tamo dugo. Pa biste li vi sutra bili, evo, tužilac, ja vas pitam, ili sudija? Imaju konkurs, imamo sjajnih advokata, niko ne aplicira na te konkurse. Zašto? Zato što ja imam dojam da kao advokat jedino mogu biti u pravom smislu riječi nezavisna.
To je to. Sve sam vam rekla. To je znači, to nam je, a do tog puta, nažalost, ja mislim, još uvijek ćemo Nažalost, ali evo, čekati. svi se nadamo, ali opet moramo imati u vidu da uvijek se pozivamo na tu reformu, pa bio je, eto, rat u Bosni i Hercegovini, agresija i tako dalje. Završeno 95. Prošlo je 30 godina. Dokad će nam to biti opravdanje? Pazite, što kažete, toliki su milioni uloženi. Ali ne može se dok se ta reforma u potpunosti sprovesti. I ne možemo imati pravosuđe u pravom smislu te riječi. Naše sudije, ja govorim za sudije Suda Bosne i Hercegovine, tužioci su izvrsni pravnici, prekvalitetni pravnici, jer vi kada uporedite recimo presude nekih drugih sudova u europskim zemljama, naše presude mogu poslužiti kao udžbenike, kao primjer. To je zaista tako. I to je neosporna činjenica. Ali zašto ne mogu biti nezavisni? Ja mislim da i oni bi voljeli da su potpuno nezavisni. Šta je to iza? Zašto imaju taj pritisak? Zašto se boje medija? Zašto se boje svega? Zašto se uvijek imaju tu neku rezervu i strah? To je posebno pitanje. To je pitanje za njih, ali nažalost oni su jako zatvoreni. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine čak, evo i moje lično iskustvo i znam drugih kolega, sve se više zatvara u... A opet s druge strane cure podaci koji malo prije smo spominjali. Nažalost. Evo, za kraj, kako su vaša predviđanja evo za naredni 2-3 godine kad je riječ o pravosuđu? Što možemo? Možemo li izroditi, evo oni se non stop hvale određenim predmetima visoke korupcije, ja ih ne vidim. Ne vidim adekvatno procesuiranje ratnih zločina, ne vidim slučajeve koji će zaista dovesti ponovo povjerenje građana u sud i tužilaštvo. Nekako oni još reaguju, znate, kao u bivšem sistemu kad su tužilaštvo i sud bili jedno. Nekako uopće nemam dojam da oni shvataju da su strane u postupku sve jednake. Šta vi mislite, evo, za koliko možemo, pa makar korak naprijed otići u smislu evo ove nezavisnosti i ono da kažemo zaista evo vjerujemo u pravosuđe u Bosni i Hercegovini? Pa ja mislim da pomaka zaista ima. Da zaista pomaka ima. I da će pomak taj postojati, da će se on desiti, samo mislim da jako sporo ide. I mislim da je tu više problem na tužilaštvu nego na sudu. Sud je taj koji postupa po zahtjevima tužilaštva. To nemojte zaboraviti. Sud ne može postupati mimo zahtjeva tužilaštva. Dakle, tužilaštvo je to koje procesuira, vodi istrage, podiže optužnice i tako dalje i zastupa predmete na sudu. Tužilaštvo je to koje odlučuje koga će procesuirati, kome će voditi istragu, kad će u kojem momentu podići optužnicu. I upravo ponovo se vraćamo na ovo što ste rekli, istrage traju maksimalan period. Ima li rok, izvinite, ja kažem za kraj? Koji ima je zakon. Pa znate, kad sve to nekako postoji ti neki rokovi, zavisno o kojoj vrsti krivičnog djela se radi, koja je zapriječena kazna i tako dalje, kad sve to saberete maksimalno 2,5 do 3 godine, neke 2,5 prije. Ali za najteža krivična djela govorim. Ali vjerujte mi, da tog roka nema, tužioci bi vodili godinama istrage kao što su i prije radili dok ta zakonska odredba nije promijenjena. Dakle, postoje neki predmeti gdje tužilaštvo vode istrage iz privrednog kriminala, evo nekih 10 godina, gdje su ljudi proveli u pritvoru nekih 3 mjeseca ili 6 mjeseci i tako dalje, oduzeti su im neki predmeti, oduzeti je novac i tako dalje. To onako stoji kako stoji. I imate i takvih slučajeva. Sve zavisi koji tužilac radi, koliko je aktivan taj tužilac i od toga vam puno zavisi. Advokatice Čović, hvala vam lijepo za ovaj razgovor. Hvala vam.